أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله svemogući stvoritelj. Šta naš razum, um, stalno traži? Naš razum stalno traži uzrok nastanka ovoga vidljivoga svijeta. Odakle ovaj svijet? Kako je nastalo sunce, mjesec, planine, zvijezde? Kako je sve ovo nastalo? Je li sve ovo moglo nastati samo od sebe? Da bismo umirili naš razum, trebamo znati, priznati i vjerovati da postoji vječni i jedini Bog, Allah dželešanuhu, koji je stvoritelj svih svjetova i na zemlji i na nebu. Gdje god se nalazili, Allah uzvišeni nas čuje, vidi i zna za nas. I sada, u ovome momentu, Allah nas vidi, čuje i zna za nas. Allah je najbolji stvoritelj. Allah je svemogući stvoritelj svega što postoji. Allah je jedan i jedini Bog i gospodar ljudi. Allah nas je stvorio i podario nam život i zdravlje. Allah djeci daje sretno i veselo djetinjstvo. Allah je stvorio planine, rijeke, brda. Allah je stvorio mora i obale. Allah je stvorio planete i nebeska tijela, cijeli svemir. Allah je stvorio čovjeka, muškarca i ženu. Allah je stvorio sunce. Allah je stvorio travu i cvijeće. Allah je stvorio drveće. Allah je stvorio sve što postoji, i mjesec, i nebo, i zvijezde, i voće, i povrće, i kišu, i oluju, i životinje, sve je to Allah stvorio. Dobro zapamti, kada kažemo Božje ime Allah, uvijek treba dodati i dželešanuhu, skraćeno dž-š, što znači uzvišeni. Ponovimo još jednom. Kada kažemo Božje ime Allah, uvijek treba dodati i dželešanuhu, skraćeno dž-š, što znači uzvišeni. Ponovimo zajedno. Ko je naš gospodar? Naš gospodar je Allah dželešanuhu. Šta je stvorio Allah dželešanuhu? Allah dželešanuhu je stvorio sve što postoji i na nebesima i na zemlji. Šta nam Allah dželešanuhu daruje? Allah dželešanuhu nam daruje život i zdravlje. Djeci daje sretno i veselo djetinjstvo. Allah, podari nam dušu, on od ruha svog, i život nam dade, stvoritelj vječni. Samo njega slavim i na seđdu padam, nagradi se njegovoj i milosti nadam. Svuda su dokazi Allahovog stvaranja. I ovo je Allah dželešanuhu stvorio. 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 I ovo je
Allah Đelešanuhu stvorio. Divan li je naš gospodar i stvoritelj Allah Đelešanuhu. Ne zaboravi, gdje god se nalazio, kud god išao, Allah Đelešanuhu te vidi, čuje i zna za tebe. Kada ti je teško, kada ti nešto treba, kada imaš problem, zovi svoga gospodara Allaha Đalešanuhu da ti pomogne. On te čuje, vidi i zna za tebe. Da vas Allah Đalešanuhu nagradi i podari svaki hajr dobro, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.